Dobar dan, ja sam dr. Marija Jakovljević, Odeljenja za neurobiologiju Instituta za biološke istraživanje Siniša Stanković i danas ću vam predstaviti manji deo svoje doktorske disertacije pod nazivom Značaj signalizacije posredovane vanćelijskim purinskim nukleotidima u neuroinflamaciji i demilinizaciji, implikacije u multiploj sklerozi, koja je dobila ovogodišnju nagradu Ivan Đaja za najbolju doktorsku disertaciju iz oblasti fiziologije, odbranjenu na univerzitetima u Srbiji. Multipla skleroza je hronična inflamacijska bolest centralnog nervnog sistema otkrivena u 19. veku. Simptomi ove bolesti su neurološki, podrazumevaju pre svega poremećaj motoričke i kognitivne funkcije, ravnoteže, zapaljenje optičkog nerva itd. Vremenom se pogoršavaju i najčešće se jave kod radno sposobnog stanovništva starosti od 20 do 40 godina, pa predstavlja veliki, ima veliki socioekonomski značaj u zemljama sa visokom incidencom ove bolesti. Češće se jave kod žena u odnosu na muškarce i to gotovo 3 puta. Etiologija bolesti nije poznata, ali su poznati faktori rizika i prema toku bolesti postoje 4 tipa, od kojih je najčešći relapsno remisioni koji se javlja kod 85% pacijenata. Prema poslednjim objavljenim podacima iz 90. godina 20. veka, naša zemlja je spadala u zemlje sa niskom incidencom. Međutim, u skladu sa svetskim trendom porasta incidence svih autoimunskih oboljenja pa i multipla skleroze, pretpostavlja se da je ta incidenca danas značajno viša, što ukazuje na značaj ispitivanja ove bolesti i u našoj zemlji. Model koji se najčešće koristi, koji je najbolje opisan ovaj za ispitivanje ove bolesti, je eksperimentalni autoimunski encefalomijelitis. Iako postoje izvesne razlike u odnosu na bolest koju modeluje, on deli glavne histopatološke karakteristike, a to su pre svega infiltracija imunskih ćelija u centralni nervni sistem, zatim demilinizacija, odnosno oštećenje mielinskog omotača neurona, zatim neurodegeneracija, koja zapravo i dovodi do pojave simptoma ove bolesti, i neuroinflamacija koja podrazumeva aktivaciju gliskih ćelija, odnosno mikroglije i astrocita u CNS-u. Postoje dve hipoteze nastanka ove bolesti, hipoteza autoimunosti i oligodendrogliopatije, pri čemu je hipoteza autoimunosti prihvaćena u široj naučnoj zajednici. Neuroinflamacija prisutna u multiploj sklerozi podrazumeva aktivaciju mikroglijskih ćelija, odnosno mikrogliozu, kao i aktivaciju astrocita, odnosno astrogliozu. Klasičnom aktivacijom mikroglije nastaje M1 ili proinflamacijska mikroglija koja oštećuje neurone, dok alternativnim načinom aktivacije nastaje M2, odnosno neuroprotektivna mikroglija. Pojednostavljeno, markeri za M1 i M2 tip mikroglije su inos i arginaza. U in vivo uslovima postoje, nije baš tako jasna granica između ova dva fenotipa, pa se najčešće govori o M1 nalik i M2 nalik fenotipu ove mikroglije, a isto ovo važi i za infiltrirane makrofage koji dospevaju u CNS. Pored pomenute, znači nedavno je zapravo, znači pored pomenute mikroglioze postoji i astroglioza i nedavno je postavljena hipoteza o postojanju dva fenotipa astrocita po analogiji sa mikroglijom, dakle neuroprotektivni, odnosno neurodegenerativni, neuroprotektivni, koji se označava kao A1 i A2 i koji se pojednostavljeno obeležava markerima C3 komplementa, odnosno COX-2, ciklooksigenaza 2 enzima. Pored mikroglioze i astroglioze, u neuroinflamaciji u multiplu sklerozi, odnosno njenom modelu EAE, javljaju se demilinizacija, koja podrazumeva dakle, oštećenje mielinskog omotača, ali i remilinizacija, koja je veoma složen i sam i vrlo verovatno zato i nedovoljno uspešan proces u ovoj bolesti, što je upravo ono što je čini neizlečivom. Veoma je bitno napomenuti da svi ovi tipovi ćelija tokom neuroinflamacije u ovoj patologiji međusobno utiču jedni na drugi i određuju pravac
aktivaciju u smislu proinflamacijske ili antiinflamacijske uloge i to putem brojnih molekula, uključujući i molekule purinske signalizacije. Purinska signalizacija je evolutivno među najstarijim signalnim sistemima i učestvuje u brojnim fiziološkim i patofiziološkim procesima. Glavni medijatori purinske signalizacije su adenozin trifosfat u vanćelijskoj sredini i produkti njegovih hidroliza adenozin difosfat, adenozin monofosfat i adenozin. Kaskada purinske signalizacije podrazumeva pre svega oslobađanje nukleotida i nukleozida u vanćelijsku sredinu, gde oslobođeni ATP ili ADP deluju na P2X ili P2Y grupu receptora ili dolazi do njihove hidrolize uz pomoć ektonukleotidaza, koje se razlažu do adenozin monofosfata i adenozina koji onda deluje na svoje receptore ili se transportuje ili se konvertuje ili transportuje natrag u ćeliju. U fiziološkim uslovima koncentracija ATP-a u vanćelijskoj sredini je reda veličine nanomola, ali u neuroinflamaciji ona dostiže vrednost milimola, pri čemu ATP ima proinflamacijsku ulogu, ta visoka koncentracija ima proinflamacijsku ulogu. Nasuprot tome, adenozin u neuroinflamaciji ima načelno antiinflamacijsku ulogu. Glavni enzim koji hidrolizuje ATP je ATPaza 1, odnosno CD39. Njegova uloga u imunskom sistemu u ovoj patologiji je veoma dobro ispitana. Međutim, njegova uloga u CNS-u nije dovoljno ispitana i malobrojni podaci zapravo uglavnom potiču iz naše laboratorije. Sve prethodno navedeno govori u prilog značaju karakterizacije uloge komponenti purinske signalizacije u CNS-u tokom MS, odnosno EAE, i njihovog terapeutskog potencijala. Pa dalje je ispitivano u okviru ove doktorske disertacije. Za ispitivanje uloge ektonukleotidaza korišćen je model akutnog monofaznog EAE-a izazvan imunizacijom homogenatom kičmene moždine kod ženki Pacova, Darka, Guti, Soja. Na nulti dan je dan imunizacije. Nakon 10 dana životinje počinju da razvijaju neurološke simptome i to je vremenska tačka koja se označava kao početak bolesti. Najteži simptomi javljaju se oko 15. dana nakon imunizacije, što se označava kao vrhunac bolesti, a nakon 30 dana životinje se potpuno oporavljaju, što označava kraj bolesti. Životinje su žrtvovane u ovim vremenskim tačkama zajedno sa neimunizovanim životinjima koje predstavljaju fiziološku kontrolu. Izolovani su lumbosakralni regioni kičmene moždine, za gensku i uzorci su pripremljeni za ispitivanje genske i proteinske ekspresije. Na prikazanim rezultatima vidi se akutni monofazni tok EAE sa najizraženijim simptomima oko 15. dana. Tada je prisutan i najveći broj infiltriranih, odnosno najveći broj infiltrata koji tada imaju najveći broj ćelija. Na prikazanim imunofluorescentnim mikrografijama, korišćenje markera za mijelinski omotač, aksone, astrocite, mikroglije i makrofage, uočavaju se te klasične histopatološke karakteristike na vrhuncu EAE, to su demijelinizacija, oštećenje aksona, astroglioza, mikroglioza i prisustvo makrofaga. Rezultati analize genske ekspresije pokazuju značajne promene svih glavnih ektonukleotidaza, dakle povećanje ekspresije ATPaze 1, odnosno CD39 i CD73 i smanjenje ATPaze 2, a takođe uočava se i promena genske ekspresije svih glavnih P2X, P2Y receptora kao i adenozinskih receptora. Ovi rezultati govore u prilog hipotezi o velikom i raznovrsnom značaju purinske signalizacije u MS i EAE patologiji. Dalja analiza ovog fenomena podrazumevala je potvrdu
promene ekspresije na proteinskom nivou glavnih ektonukleotidaza, ovaj metodom Westenblota, i oni, ovi rezultati po prvi put prikazuju postojanje promena ovaj, za integrazu 1, odnosno CD39 i integrazu 2 na proteinskom nivou u kičmenoj moždini u ovoj patologiji, a potvrđuju već poznate promene ekspresije CD73 u našem modelu. Dalje analiza odnosi se na karakterizaciju glavnog ATP hidrolizujućeg enzima CD39 u kičmenoj moždini u EAE u pogledu ćelijske ekspresije i inflamacijskog fenotipa CD39 pozitivnih ćelija. Na imunofluorescentnim mikrografijama uočava se očekivano povećanje ekspresije tokom EAE u svim regionima kičmene moždine. Uočeno je da se CD39 očekivano eksprimira na ćelijama koje nalikuju mikrogliji, krvnim sudovima, zatim epineskim ćelijama centralnog kanala, ove, ali je prvi put in vivo uočeno prisustvo ovog enzima na astrocitima, pre svega fibroznim, ove, kao i na alfa motoneuronima ventralnog roga kičmene moždine. Tokom EAE, ekspresija se uočava i na infiltratima u kičmenoj moždini. Sad, u cilju potvrde ove specifičnosti ovog antitela, pošto smo po prvi put uočili nešto ove što nije bilo poznato u literaturi, dakle, u cilju potvrde ove specifičnosti ovog antitela urađena je in situ hibridizacija za CD39 informacijone RNK u kombinaciji sa imunohistohemijskim bojenjem na GFAP koji predstavlja marker astrocita. Time je potvrđeno da se CD39 u svim fazama bolesti eksprimira na astrocitima, pre svega fibroznim, a potvrđeno je i da je informacijona RNK prisutna i u alfa-motoneuronima. Pored svih ostalih ćelija na kojima ekspresija je očekivana. Prostruko imunofluorescentno obeležavanje na CD39 enzim, marker astrocita GFAP i marker mikroglije IBA1 pokazalo je da se ovaj enzim u fiziološkoj kontroli eksprimira gotovo podjednako na mikrogliji i astrocitima, što je potvrđeno i kvantifikacijom kolokalizacije. Kako je primećeno da dolazi do promene ekspresije, dalje je analizirana na ovim ćelijama, dalje je analizirano kolokalizacija, to je tokom EAE-a, i potvrđeno je da je za povećanje ekspresije tokom vrhunca bolesti najviše zaslužna aktivirana mikroglija, odnosno makrofagi, a ne astrociti. To je dodatno potvrđeno konfokalnom mikroskopijom, gde se pomoću automatske softverske analize, gde se takođe uočava najveće preklapanje CD39 i IBA1 signala na vrhuncu bolesti. Kada je u pitanju inflamacijski fenotip aktivirane mikroglije, odnosno makrofaga, na priloženom trostrukom imunofluorescentnom obeležavanju bele i sive mase kičmene moždine na CD39, CD68 koji predstavlja marker aktivirane mikroglije i makrofaga i inos, odnosno arginazu, uočava se da je na vrhuncu EAE u populaciji CD39 pozitivno aktivirane mikroglije, odnosno makrofaga, dominantan M2 nalik, a dakle arginaza pozitivan M2 nalik fenotip, uz prisustvo M1 nalik fenotipa na početku bolesti, što je potvrđeno i analizom kolokalizacije. Međutim, kako je kolokalizacija CD39 i CD68 pokazalo da je udeo CD68 pozitivnog signala višestruko niži u CD39 populaciji na početku, odnosno na vrhunac bolesti. To zajedno govori u prilog tome da je ekspresija CD39
u ukupnoj populaciji mikroglije makrofaga prevashodno povezano sa M2 nalik antiinflamacijskim fenotipom u ovoj patologiji. Dakle, prethodni rezultati in situ hibridizacije pokazali su da se CD39 eksprimira na astrocitima in vivo, što dalje pružilo osnov za karakterizaciju fenotipa CD39 pozitivnih aktiviranih astrocita u kontekstu neurotoksičnog i neuroprotektivnog fenotipa metodom trostrukog imunofluorescentnog bojanja uz odgovarajuće markere ovih fenotipova. Na mikrografijama bele mase kičmene moždine uočava se prisustvo CD39 prvenstveno na COX-2 pozitivnim astrocitima i to prevashodno na kraju bolesti, što govori u prilog prisustvu neuroprotektivnog fenotipa CD39 pozitivnih astrocita u ovoj terminalnoj fazi EAE. Na osnovu ovih rezultata izveden je opšti zaključak. Dakle, u neuroinflamaciji prisutnoj u EAE modelu multipla skleroze dolazi do fazno specifičnih promjena ekspresije svih najvažnijih komponenti purinskog signalnog sistema u kičmenoj moždini pacova. Nosioci promjena ekspresije glavnih hektonukleotidaza u kičmenoj moždini su ćelije ključne za neuroinflamaciju, mikroglije i astrociti, kao rezidentne, kao i infiltrirani monociti, odnosno makrofagi. Uočene promjene ekspresije ektonukleotidaza zajedno sa promjenama na nivou purinskih receptora deluju u pravcu modulacije inflamacijskog miljea iz pro u antiinflamacijski, što je vidljivo i po tranziciji aktivirane mikroglije, odnosno makrofaga, iz fenotipa nalik M1 u fenotip nalik M2 na vrhuncu EAE, kao i paralelne aktivacije astrocita u pravcu neuroprotektivnog fenotipa. Sve ovo ukazuje na potencijalni osnov za razvoj terapeutskog pristupa u MS-EAE patologiji, koji bi podrazumevao pospešivanje razvoja antiinflamacijskih fenotipa mikroglije makrofaga i astrocita putem modulacije purinske signalizacije u ovoj patologiji. Hvala vam na pažnji i prijatno.